U Domu zdravlja u Tuzli danas je vakcinisano više od 20 osoba iz prioritetnih grupa. Među njima je najviše prosvjetnih radnika. Danas je vakcinisana i nastavnica Edina Ahmetović, koja kaže da je imala veliki strah. Mnogo je i neizvjesnosti bilo oko cijelog procesa vakcinacije. Ali mogu reći i poručiti svima da što prije odrade ovaj dio posla, zaštite sebe, prije svega, a i ostale. Znači, kad sam ja ovakva kukavica, mora priznati to odradila, mogu svi proći kroz ovo. Dodaje i da vjeruje u nauku i struku koja vakcinaciju smatra najvažnijom zaštitom od COVID-a. Profesor Amir Ahmetović već 25 godina predaje u srednjoj medicinskoj školi. Kaže da se pandemija odrazila na kvalitet nastave, te u cilju normalnog odvijanja nastavnog procesa vakcinacija nema alternativu. AstraZeneca je kvalitetna vakcina, nikakvih nuspojava nema, a za 8 sedmica počinje nova školska godina. Da bi ta nastava bila što normalnija, pozivam svoje kolege da se što prije vakcinišu. Epidemiolozi iz cijelog svijeta svakodnevno ukazuju na značaj imunizacije te tvrde da je vakcina najbolja zaštita. Bez obzira na proizvođača, svaka vakcina ima samo jedan cilj, a to je zaštita zdravlja. Podsjećamo, Tuzlanskom kantonu nedavno je Republika Srbija donirala 5000 vakcina proizvođača AstraZeneca, kojim se vakcinišu prioritetne grupe građana, prosvjetni radnici, ratni vojni invalidi, novinari, policija, inspekcija. Količina vakcina koja je dospjela, dakle, od strane Republike Srbije u ovoj pošiljci imala je rok važenja do 31.8. i ona je morala biti upotrijebljena zbog samog tajminga kao prva doza i očekuje se u narednom periodu dolazak količina vakcina i proizvođača AstraZeneca na Tuzlanski kanton, tako da i revakcinacija neće biti upitna. U Domu zdravlja u Tuzli uporedo se odvija i vakcinacija prema ranije utvrđenom programu. Građani dolaze na prethodno zakazane termine koje su dobili nakon poziva svojim ljekarima i prijavama za vakcinaciju. Prema podacima Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona, do sada je na naš kanton stiglo 58.720 doza vakcina, a vakcinisana je skoro 51.000 građana.